nalaže u skladu s pravilom 99a i 107 pravilnika da se Ante Gotovina i Mladen Markač odmah puste na slobodu, poništava u suprotno mišljenje sudaca Ađusa i Pokara osuđujuće presude Anti Gotovini za progon, deportiranje, ubojstvo i nečovječno postupanje kao zločine protiv čovječnosti, te za pljačku javne i privatne imovine, bezobzirno razaranje, ubojstvo i okrutno postupanje kao kršenje zakona i običaja ratovanja. I izriče uz suprotno mišljenje sudaca Ađusa i Pokara oslobađajuću presudu po točkama 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8 i 9 optužnice. Odbacuje uz suprotno mišljenje sudaca Ađusa i Pokara kao bespredmetne preostale žalbene osnove Ante Gotovine. Usvaja uz suprotno mišljenje sudaca Ađusa i Pokara prvu i drugu žalbenu osnovu Mladena Markača, te poništava uz izdvojeno mišljenje sudaca Ađusa i Pokara osuđujuće presude Mladenu Markaču za progon, deportaciju, ubojstva i nečovječno postupanje kao zločine protiv čovječnosti, te za pljačku javne i privatne imovine, bezobzirno razaranje, ubojstvo i okrutno postupanje kao kršenje zakona i običaja ratovanja. I izriče uz suprotno mišljenje sudaca Ađusa i Pokara oslobađajuću presudu po točkama 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8 i 9 optužnice. Žalbeno vijeće nije se uvjerilo da su topnički napadi za koje su odgovorni podnositelji žalbe dovoljni da bi se izvan razumne sumnje dokazala njihova krivnja za deportaciju na temelju bilo kojeg alternativnog vida odgovornosti koji se iznosi u optužnici. Dokazi u spisu ne dokazuju izvan razumne sumnje da je u slučaju gospodina Gotovine postojao ikakav propust dovoljno velik da bi predstavljao osnovu za kaznenu odgovornost u smislu pomaganja i podržavanja ili odgovornosti nadređenih. Raspravno vijeće nije izričito utvrdilo da je gospodin Markač izričito doprinio relevantnim kaznenim dijelima koje je počinila specijalna policija ili da je imao učinkovitu kontrolu nad tim snagama.